Tužilaštvo BiH zatvorilo istragu u predmetu Ikona koju je prije 3 godine tada srpski član predsjedništva Milorad Dodik poklonio šefu ruske diplomatije Sergeju Lavrovu. Pojedini mediji mjesecima su tvrdili da je kulturno blago i da je ukradena u Ukrajini. Kad je stigao odgovor ukrajinskog tužilaštva da zato nema ni jednog dokaza, ni tužilaštvu BiH nije preostalo ništa drugo nego da stavi tačku na istragu. Javnost u Srpskoj zaključuje da je čitava afera iskonstruisana radi rušenja autoriteta Milorada Dodika i Republike Srpske. Decembra 2020. predstavnici političkog Sarajeva i njima naklonjeni mediji na sva zvona su tvrdili da je poklonjena ikona ukradena iz Luganjska. Iz kabineta srpskog člana predsjedništva navode su demantovali, ali je šteta učinjena. Preko ambasadora BiH u Moskvi Željka Samardžije, Rusija je vratila ikonu. Danas, kao i tada, Samardžija kaže da su sve diplomatske procedure i pravila u vezi s poklonjenom ikonom ispoštovane. Afera je iskonstruisana s namjerom da se uruši autoritet i ugled Milorada Dodika, smatra Samardžija. Kad kažem iskonstruisana afera, prije svega mislim na političku, naravno. Bila je namjera da se politička šteta da se udari na autoritet, jak udar na autoritet člana predsjedništva. Evo sada, ista priča se dešava sa predsjednikom Republike Srpske u istoj ličnosti. Dakle, zaista to kraja nema. Da li će se iko od predstavnika pravosudnog sistema BiH, pojedinih medija ili ambasade Ukrajine u BiH izviniti za sve laži i optužbe iznesene na račun Republike Srpske i Milorada Dodika, pitaju srpski poslanici u parlamentu BiH. Očigledno, kao i što je to već u kontinuitetu tako bilo, da se od toga žele napraviti negativna politička priča u odnosu na Milorada Dodika, tada srpskog člana predsjedništva, kako bi on bio karakterisan i u međunarodnoj javnosti, ali i na lokalnom nivou, naravno u negativnom smislu. Ovaj potez je još jedan u nizu od dokaza da sudije i tužioci su u sprezi sa međunarodnom zajednicom i oni apsolutno pokušavaju da realizuju sve njihove međunarodno-političke montirane procese kako bi sa političke scene skinuli predsjednika Republike Srpske jer očito ne znaju drugačije da se izbore sa voljom građana Republike Srpske. Iz ruske ambasade u BiH kažu da je to bila antiruska propaganda i neslavni pokušaj da se raspiri rusofobska histerija. Mnogi se pitaju i da li je to bio način unošenja razdora između Srpske i Rusije. Sigurno da je i to da se pokušalo i da se željelo napraviti neka vrsta razdora među u tim diplomatskim krugovima između Republike Srpske i Rusije, koji su veoma dobri i već godinama se njeguju i da je ovdje željelo da se nanese određena šteta prije svega gospodinu Dodiku, ali onda i samoj Republici Srpskoj. A kakva će biti sudbina ikone o kojoj su fabrikovane priče i koja je trebalo da posluži u političke svrhe? Oni koji su planirali da ovim Republici Srpskoj nanesu štetu, istoričari procjenjuju, grdno su se prevarili. Ta ikona će sad imati mnogo veću vrednost nego što je imala ranije, jer ona sad ima simboliku koju ranije nije imala u tom vidu. Po meni ona će biti naravno visoko vrednovana jer ona ima sada svoju istoriju koja se malo tiče Ukrajine, a mnogo više tiče pobjede Republike Srpske u ovom slučaju. 3 godine se čekalo da montirani proces protiv Milorada Dodika u slučaju ikona dobije epilog. Nakon ovog ne odustaje se od novog pokušaja urušavanja Republike Srpske i njenih institucija. Podižu se optužnice, a zaboravlja da sve koje su politički montirane mogu imati samo jedan epilog, kao u slučaju ikona.